Ovim projektom Vranje će dobiti šansu za razvoj 40 malih biznisa i ovo nije prvi put da HELP realizuje slične programe u Vranju i opštinama okruga, već naprotiv, saradnja je dugogodišnja i vrlo plodotvorna. Unazad smo dakle, desetinu godina dakle, sigurno realizovali dakle, možda milionske sume dakle, evra u realizaciji raznih projekata, dakle, ne samo u Vranju nego na teritoriji čitavog Pčinjskog okruga. Mi ćemo dakle, vrlo brzo dakle, ponovo deliti ugovore korisnicima ovih sredstava koji će ući u proces samozapošljavanja. Korisnici ovog projekta, pre svega nezaposleni Romi i pripadnici drugih ugroženih grupa stanovništva sa posebnim osvrtom na Romkinje, dobit će priliku da se zaposle ili počnu sopstveni posao uz adekvatnu obuku. Na raspolaganju će imati grantove od 1500 i 2400 evra sa učešćem od 5 odnosno 10%. Pored toga, HELP će organizovati razne radionice, stručne i poslovne obuke kao i studijske posete kako bi se podržanim korisnicima pružila mogućnost da što bolje razviju svoj posao. Ugovor je o ovome danas potpisan na srpskom i engleskom jeziku, a period realizacije je maj 2016. godine. Ukupna vrednost projekta, koji će osim u Vranju biti realizovan u još 6 gradova i opština u Srbiji, iznosi 776.000 evra.